Pozdrav ekipa, evo javljamo se direktno iz Dunk Shopa da vam prezentiram i predstavim pa recimo tako najnoviji release od Jordana. Radi se o Spike lijevim tenisicama, znači s fizikama. Release je, kažem najnoviji release, ne mislim da je tenisica tek izašla, ona je izašla zapravo prvi puta 21. listopada 2006. godine. U suradnju znači Spike Lee-a i Michaela Jordana, ne, koji su na par spotova surađivali što se tiče reklama, ne, za Michael Jordan. Ne. Pa krenimo, evo, izašla su dva kolorvaja, jedan crni, black cement, i bijeli, white cement. Ne. Osobno, stvarno ne znam koja od njih mi je ljepša, ne, ja sam ih osobno oba dve ubrsio u kolekciju, ne. Hvala Dunk Shopu na tome da je uopće tenisica došla i da se uopće može prezentirati kod nas u shopu. Ovako, znači, tenisica se sastoji od više Jordanovih modela koji su ujedno i bili prisutni u reklamama koje Spike Lee radio za Michaela Jordana. Ne? Pa tako možemo vidjeti tragove Jordan trojke, ne, ovaj Mico i John, četvorke, ovi pull tagovi. Zatim gornji dio tenisice je Jordan 5 i jezik je Jordan 6. Znači tenisica je sklepana zapravo od više Jordanica koje su se kroz jedno određeno razdoblje povijesti pojavljivale na televiziji na reklamama, ne, u suradnji sa Spike Lee-om koji je to režirao. Spike Lee u tim spotovima glumi jednog zanimljivog klinca, Marsa, evo je njegove zapravo ko logo napravljen simbolično na pesi tenisice, što je jako lijepi detalj. Ako druge imamo taj Forti, isto logo koji simbolizira taj isto neku priču. Mislim, ja osobno, nažalost, nisam toliko upućen u to, ali evo, bar da vam pokažemo detalje. Što još reći? Ne? Mislim da bi bilo to ukratko. Spike Lee se napokon evo pojavio u tim, recimo tako, OG colorwayima i bilo bi šteta to propustiti, ne, posebno zato što se radi o Black and White Cement ediciji, ne. Ljudi, bilo mi drago. Ja sam da se opet vidimo uskoro, do sljedećeg puta. Pozdrav iz Dunk Shopa. Peace.